لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينزلون صدق الله العظيم. الفاتحة. Poštovana braćo, sestre, zahvala pripada uzvišenom Allahu dželešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam na posljednjeg Allahov poslanika Muhameda alejhi selam, njegovu porodicu. Poseban salavat i selam našim bosanskim gazijama, našim bosanskim šehidima na ovaj dan kada naša domovina slavi svoju suverenost i neovisnost. Sad ćemo, ako bude u tekbire, položiti cvijeće, a onda će nam se obratiti i kazati nekoliko rečenica o ovom za našu domovinu veoma bitnom datumu naš potpredsjednik ovog entiteta, gospodin Rami Salkić. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, walillahil hamd. Rida'an lillahil Fatiha. Poštovani prijatelji, sve vas salami. Želim vam se prije svega zahvaliti na dolasku danas ovdje, ovo naše šehidsko mezarje. Zahvaliti što niste zaboravili da obilježimo Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Iskreno vama i vašim porodicama čestitam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Mi koji smo sudionici ovog vremena, a i mnogi smo bili sudionici i vremena 92. 29. februara i 1. marta, svjedočimo jednoj historijskoj činjenici, a to je da je Bosna i Hercegovina voljom njenih građana ostvarila nezavisnost i zajedno sa drugim republikama u okviru
tada Jugoslavije krenula samostalnim putem. Nakon toga uslijedila je krvava agresija i genocid nad Bošnjacima, ali i drugim građanima patriotski orijentisanim prema Bosni i Hercegovini, ovdje u Bosni i Hercegovini. Podnijeli smo teške žrtve, težak teret, ali teško je breme ostalo i dalje na nama, na Bošnjacima i patriotima ove zemlje, da se i dalje borimo, da jačamo ovu zemlju, da izgrađujemo ovu zemlju, da jačamo međusobno povjerenje, širimo toleranciju, razumijevanje, suživot. Nažalost, danas nemamo puno partnera kad je u pitanju suživot, tolerancija, razumijevanje. Bošnjaci su ovdje, ali i u drugim krajevima ovog entiteta, izloženi diskriminaciji, izloženi su svakoj vrsti, ja bih rekao, majorizacije, od zapošljavanja preko obrazovanja, ali to nas samo treba da ohrabri, treba da nas ojača. Naš put treba biti jaka, stabilna, čvrsta Bosna i Hercegovina, država po mjeri svih njenih građana. Ne smijemo izdati i iznevjeriti sve one koji su dali živote za ovu zemlju, ne smijemo iznevjeriti ove naše šehide ovdje, civile, ali i šehide u Potičarima, šehide na svim drugim mjestima. Posebno ne smijemo iznevjeriti one koji su u borbi za ovu zemlju dali svoje živote. Naše ratni vojne invalide, demobilisane borce, zbog toga vas pozivam da čvrsto i odlučno, ustrajno nastavimo se boriti za bolju Bosnu i Hercegovinu. Ponekad mi mislimo da smo mi nebitni u cijelom ovom sistemu, da smo nebitni u cijeloj ovoj priči, ali svaki od nas je najvažniji za ovu zemlju. Svaki od nas može dati svoj doprinos u izgradnji jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Svjedoci smo da ovih dana pokušavaju da laž predstavi kao istinu, a da istinu predstavi kao laž. Mi imamo istinu, mi znamo istinu, mi znamo koje su oni brda pucao i na zaštićenu zonu UN Srebrenica, mi znamo ko je s one strane Drine došao i nas otjerao u logore, zapalio naše kuće, uništio naša imanja, ko je pobio naše članove porodica. Mi znamo istinu. Ostaje da istrajavamo i da tražimo način da dođemo do pravde. Do pravde nismo, nažalost, došli, možda nikada nećemo doći do pravde, ali ne smijemo nikad prestati širiti i prenositi istinu s koljena na koljena. Drago mi je da smo se danas okupili u ovom broju, ali sigurno da nas može i treba biti više na obilježavanju ovih naših datuma, i dana nezavisnosti, i dana državnosti, i svakog drugog datuma koji je važan za nas. Mi ovdje, evo, na ovom šehijskom mezarju Veljaci, polako, uporno, ali sigurno idemo naprijed u izgradnji ovog našeg memorijalnog kompleksa. Evo vidite da su radovi započeli, ako Bog da do dženaze imat ćemo konture musale, da možemo normalno obavljati i dženazu, ali da možemo se normalno i okupljati. Ako Bog da vraćamo i Mokri čvor i Abdestanu, ove godine ćemo postaviti najmanje 70 do 80 novije nišana i polako ćemo sve ovo zaokružiti u mjesto koje će biti na neki način mjesto opomene svima nama i koji smo sada, a i onima koji će doći ako bude u budućnosti. Želim vam poručiti da mi trebamo ostati jedinstveni, ostati snažni, ostati zajedno. Pojedinačne naše razmjerice lične ne smiju uticati na naš sveukupan odnos prema državi, prema narodu, prema našem gradu. Mi smo ovdje u ovom gradu, mi želimo ovdje živjeti s našim komšijama Srbima, želimo graditi zajednički život, ali nećemo prihvatiti da budemo građani drugoga reda. Budite uvjereni da mi ovdje koji smo danas, koji predstavljamo Bošnjake, istrajat ćemo i ako Bog da uspjećemo. Drago mi je danas da ovdje imamo naše prijatelje iz Milića, da je danas ovdje i s nama naš prijatelj Murat, da je tu danas i predsjednik Skupštine Čazim Juspović i zamjenik načelnika Sali Dubičić i načelnik odjeljenja Ševko Karić, Refik Begić, naš direktor jedne od federalnih agencija, predstavnici
nevladnog sektora, logoraši, udruženja žrtava, civilnih žrtava Bošnjaka Bratunca, naše majke, naše sestre koje su neumorne, koje su svaki put ovdje s nama. Naravno, tu je naš predsjednik Medžlisa i glavni imam Elvir Efendija. Kada smo zajedno, sve će nam biti lakše. I ja vas molim da za sljedeći put probate svi dovesti još po jednog Bošnjaka. Da dođe ovdje, da nas bude više. Mi se okupljamo u miru sa porukom za suživot, za toleranciju, a ne da pravimo nered i da šaljemo poruke mržnje. Želim vam dobro, zdravlje i sreću i ako Bog da nam vječno živi Bosna i Hercegovina. Predajem lillahi il-Fatiha. Program je danas u 11 sati na memorialnom centru Potočarima, stoga evo već je vrijeme da se krene.